pogriješio, Mišća je pogriješio, Mišća je uzeo loptu, proste, evo fin lopte za Džeku, mogao bi možda sada krenuti jedan na jedan, Edin Džeko, nemo šta će urati, Džeko, lid, jola! Edin Džeko, 1-0 vodi Bosna i Hercegovina, 14. minut susreta! Kako je to fudbalski vele majstor Edin Džeko uradio, vidio je rupu, krenuo jedan na jedan i onda pogodio, ali zaslužili smo ovaj pogodak. 15. minut, Bosna i Hercegovina vodi. Ta odbrana od početka mi djeluje dosta nesigurno. Evo vidite, Lulić o kojem sam govorio, koji zna odmah dati tu loptu kada treba. Džeko pametno, pogledajte, naši igrači otvaraju i onda kroz noge Šeru, bez problema. Za vodstvo naše reprezentacije u 15. minute od 1-0. Sjajna utakmica, sjajno otvaranje, sve je to začinjeno ovim vodećim potkupkom našeg tima koji smo apsolutno zaslužili.